Assalamu alaikum, poštovani gledaoci BIR televizije i slušaoci Radija BIR. Dobrodošli u novo izdanje emisije Dimenzije islama. Mi večeras razgovaramo o uzajamnom poštovanju vjernika. Naš uvaženi gost je Resul Efendija Alić. Imam centralne džamije na Iliđi Međuljse Islamske zajednice Sarajevo. Resul Efendija, assalamu alaikum i dobro nam došli na radio televiziju BIR. Aleikum salam, poštovana Amina. Svakako puno salama i, i, i toplih riječi, lijepih riječi svim gledalcima televizije Bira, ali i oni slušalcima rade Bir, zovom gospodaru da im podari svako dobro. Rasul Efendija Islam posebnu pažnju posvjećuje međuljskim odnosima. Mi ćemo večeras razgovarati o tim nekim specificiranim, ali evo za početak koliko zapravo sve potiče od nas samih i koliko je u ovom kontekstu važan nas, naš odnos prema nama samima, prema Bogu prije svega. Gospoda nebesa i zemlje nas je stvorio i nije nas nijednog trenutka samima sebe prepustio. Kur'an i Kerim kao knjigu koju nema nikakve sumnje, koja vodi jedinom ispravnom putu, spustio nam je preko poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da nas vodi kroz ovo život do onog konačnog cilja, a to je džennet i društvo najbolje u džennetu. U definiciji ljubavi u odnosu prema gospodaru nebesa i zemlje stoji da je to pokloniti sve ono što je gospodar nebesa i zemlje insanu dao zapravo gospodaru nebesa i zemlje. Biti uvijek svjestan da sve što kroz ovodunjaluški život, kroz ovodunjaluški hod imamo, da to pripada gospodaru nebesa i zemlji. Živjeti s ciljem da on, gospodar nebesa i zemlje, s nama bude zadovoljan, kaže ulema onaj kome to bude jedina briga, sigurno ćemo gospodar ostale brige od njega otkloniti. Kada je u pitanju ta odnos prema samome sebi, onaj ko voli Allaha Đalašanuhu, on će uvijek biti svijesta njega i nastoja će da radi ono s čime ćemo biti zadovoljni. Onaj ko voli Allaha Đalašanuhu, on će svoj dan organizovati prvashodno onako kako to gospodar hoće. Od ta 24 sata izdvojit će to vrijeme da se zahvali gospodaru nebesa i zemlje na svim blagodatima s kojima ga je počastio kroz pet dnevnih namaza. Onaj ko je ko voli Allaha dželle on će voditi računa o sebi pa će svoj godišnji u svoj godišnji plan upisati mjesec Ramazan, 11 mjeseci će urediti, eto onako kako insan hoće, a taj jedan mjesec će urediti onako kako gospodar nebesa i zemlje hoće. Prva odno, da mu zahvali na blagodatima i nimetima s kojima ga gospodar nebesa i zemlje počastio. Jer da ništa drugo, blagodat vida koju nam je Allah Đalašanuhu dao, ne bi se mogli na tome zahvaliti da ne znam ti koliko vremena potrošimo u, na seđdi, na, u, u postu. Ne bi, ne bi mogli zahvaliti se gospodaru nebesa i zemlje na samo evo, blagodati vida. Ali Allah Đelešanhu zna, on puno nama daje, a malo od nas traži. Od 24 sata on samo traži možda 45 minuta do sat vremena u toku dana da mu se zahvalimo za sve ono što nam je on kao gospodar naš dao. Kur'an je tekako govori o međuljudskim odnosima, o različitim odnosima. Ovo je zapravo prilika evo, da se konkretnije podsjetimo kako to u Kur'an opisuje odnos među vjernicima. Interesantno je da i poslanik sallallahu alaihi wa u posljednjim danima svog života, odnosno kada je se obraćao u tom posljednjem svom kazivanju, a ali umetu svome, tako i danas nama, pred samom sam, smrt svoju izašao je pred sahabe i kazao Čuvajte namaz, čuvajte namaz, čuvajte namaz. I to je taj odnos prema Gospodaru Nebesa i Zemlje. To je ta veza sa Allahom Đalašanu. A onda posle toga kaže čuvajte vaše međuljudske veze. Kroz Kur'an i Kerim Gospodar Nebesa i Zemlje nam naglašava i kaže a vjernici, vjernice su prijatelji jedni drugi. Interesantno je da onda Allah Đalašanu navodi tu svojstva koja bi trebali imati prijatelji naše. A to je pozivaju na dobro, odvraćaju od zla. Klanjaju namaz, daju zekijat i pokorni su gospodaru nebesa i zemlje. Dakle, onaj koji tebe i mene pozove na dobro, a sugeršuje nam zlo, to ti je iskreni prijatelj. To je njegovo poštovanje prema tebi. To je njegova istinska ljubav, ljubav prema tebi. E, u svakom halu i stanju, poslanik sallallahu alaihi wa sellem je prvasodno e, razvijao saosjećajnost među ljudima. Interesantno je kada je došao na puta hijdžre u Medinu kada je stigao posle gradnje džami, prvo što je poslanik ali selam uradio bilo je bratimljenje ljudi. Gradio je tu empatiju među ljudima. Gradio je tu suosjećajnost među ljudima. Jer tamo gdje ima empatije, gdje ima ljubav rad Allaha dželašanu, poslanik ali selam time pouku nama kazuje. Lakše je graditi i zajednicu i ta zajednica će biti stabilna i čvrsta i država će biti jaka onoliko koliko budu naše međuljudske veze jake. Ako budu pokidane među ljudske veze, ako ne imamo te neke empatije jedni prema drugim, ako ne imamo tog poštovanja jedni prema drugim, kako ćemo imanet vjere prenijeti jedni na drugi ako smo prazni, ako ne imamo tog osjećaja jedni, jedni prema drugima. E, Ashabi Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, su znali u jednoj bitci, bi im se, donijela bi im se posuda vode, pa bi svaki drugom davao smatrajući da je taj do njega preči da se napi. Dok se ponovo posuda nije vratila 70, ljudi je obišla ta posta s vodom, dok se ponovo nije vratila do poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Samo takva sjedinjena srca, radi Allaha i radi njegovog zadovoljstva, su mogla i na bedri izaći i napraviti rezultat na bedru. Samo takva sjedinjena srca mogla su nizati velike rezultate koji su bili pred njima, a koje, o kojima govori povijest Islama. Evo, sami ste spomenuli koliko je zapravo poslanik svojim praksom, riječima i dijelima pokazivao kakav to treba biti odnos među, među uh, muslimanima. Mi često citiramo poznati hadis musliman i muslimanu, brat. Uh, koliko mi je to danas zapravo olahko? Olahko da kažem i poti, potičem. Pa čini mi se da je ovo vrijeme u kojem mi nekako površno iščitavamo život poslanika, sallallahu alaihi wa Nekad nam, je, nekad nam je opravdanje, kažemo, to je bilo prije 1400. godine. Riječ poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, su kako su važile, kako su bile bitne ashabima, isto tako su važni i danas. I bit će važni sve do sudnjega dana. Jer njegov stil života je najbolji model življenja. Onaj ko prihvati taj stil života, tome je uspjeh zagarantovan kroz ovo dunjalučki hod. Kada bi mi zaista živjeli, živjeli, poslanikov savjetu u kojem on kaže musliman je musliman, brate. Vidite, poslanik ovdje ne kaže mu'min je mu'minu, brat, nego kaže musliman je muslimanu, brat. Pa onda tamo nabraja, neće mu učiniti nepravdu, neće ga iznevjeriti, neće ga slagati, neće ga varati i tako dalje. Kad bi zaista ovo živjeli, da li bi se stanje naše promijenilo? Svakodnevno na kahvama, na sjelima, u razgovorima pitamo se hoće li se hali stanje promijeniti. Živimo evo vrijeme u kojem vidimo šta i kako se dešava umet Muhammeda sallallahu alaihi wa tražimo odgovor na pitanje kad će se promijeniti hali stanje. Onda kad se mi u sebi promijenimo, onda će se izvan nas promjena dogoditi. Onda kad mi uradimo ono što je do nas, kada zaista budemo onoga koji klanja u safu do nas, kada zaista budemo onog prvog svog komšiju sa svoje desne i lijeve strane, gleda listinski kao brata, onda će se promijeniti hali stanje. Kako je moguće da Ashab Božeg poslanika, kada su primili muhađeri iz Mekke, sve dijeli s njima? sprat kuće, podijele na dva nila i kažu ovo pripada tebi tvojoj tvoje poroce. Zar, zar to nije primjer nama, evo danas, kako, kako je moguće da u takvom halu i stanju, u neslobodi koju je poslanik s.a.v. sa zhabima živio u Meku, kad je došao u Medinu, kako je moguće da takva zajednica muslimana kasnije dva velika carstva osvoji? Moguće je zato što su oni bili svjesni ovog savjeta poslanika, da je musliman muslimanu brate da musliman neće nikad dozvoliti da svom bratu muslimanu učini nepravdu, da mu učini zulu. Da nikad neće dozvoliti da, da ga slaži. Jer može muslimani biti škrti, može biti kukac, da može lagati. Naravno, kada je dozvoljeno lagati? Opet poslanik Ali islam, je što bi mi kazali, progledao kroz prste pa kaže u tri situacije. Jedna od tih situacija jeste i kad hoćemo izmiriti dva brata. Dozvoljeno je govoriti dobro o njemu, pa i uveličati tu kako bi došli do cilja, a to je da pomirimo dva vrata. Mi danas zanemarujemo totalno poruku Kur'ana časnog u kojoj gospodar nebesa i zemlje kaže vjernici su braća, pa izmirite vaša dva brata. Koliko zapravo mi danas, a hoćemo da promirimo hali stanje, koliko zapravo mi danas ulažimo napora i truda da pomirimo dva insana. Jesmo li to mi oni koji doljevamo ulja na vatru ili se naslađujemo na svađama ljudi kojima svjedočimo, evo gotovo svakodnevno, na društvenim mrežama, u Komšiluku, u, u, u našoj zajednici, gotovo svakodnevno svjedočimo kako ljudi između sebe se prepiru i svađaju zbog nekih sitnica i toliko nevažnih stvari. Nisu to uopće važne stvari da bi sutra te stvari mogu insan sam ponijeti sa pred gospodara nebesa i zemlje. A puno je važnije da gradimo taj odnos bratski jedni prema drugome, jer od toga ćemo imati, ako i koristi, na sudnjem danu pred gospodarom nebesa i zemlje. Onaj ko izmiri dva brata, To je sadak, kaže poslanik Ali Salam. Evo nisu mogućnosti možda financijski pomoći nekog. Ali svi mi u komšiluku imamo dva, dva insana, dvojicu komšija sigurno koji ne razgovaraju zbog možda međe, zbog tamo neke avlije, nešto što će u konačnici sve ostati i za nas. A taj bratski odnos, ako ga budemo gajili na, na savjetima poslanika Ali Salama, njega ćemo ponijeti sa sobom i od njega ćemo imati korist sigurno na sudnjeme danu. Resul Efendi, evo da konkretiziramo. Kakav odnos muslimana treba biti prema porodici, ženi, djeci, evo na koncu i prema nemuslimanima? Allah Đelešanu kroz Kur'an Kerim nas poziva da se svačije pravo poštuje. Allah Đelešanu nas poziva da činimo dobro. Ako smo vjernici, amen u vamilu salihatu. Uglavnom, kroz Kur'an Kerim se prožima ova, ova rečenica. Vjerujte i činite dobra djela. U suri Asr, koju mi često citiramo, i kažu da ništa drugo gospodar nije objavio samo samo suru velasr dovoljno bi bilo insano Allah Jelšanu kaže velasr insan doista je čovjek na gubitku te ne kaže od Allah dželle vjerni doista je insan na gubitku osim oni koji vjeruju čine dobra djela pozivaju na dobro pozivaju na istinu i strpljivi su znači Allah Jelšanu nam je propisao dobročinstvo prema svemu prema i prirodi, prema i okruženju, prema, prema onoj grančici u šumi, prema onoj vočki koja je zasadio. Naša je obaveza pokazati dobročinstvo. Poslanik Ali Selam, kao živi Kur'an koji je hodao po zemlji, kako kaže Hazreta Iža, podučio nas je kakvi treba da budemo prema svojim suprugama i kakve supruge treba, trebaju da budu prema svojim muževima. Poslanik Ali Selam kaže, najbolja, najbolji od vas, obraćajući se naravno, jedne prilike kaže najbolji od vas jesu oni koji su najbolji prema svojim suprugama. Prema svojim suprugama. Interesantno je da je poslanik Ali i Salam mogao je preseliti na seđdi, mogao je preseliti u bici, ali interesantno je da je poslanik Ali i Salam preselio u naruču svoje supruge a iši. Kao poruka nama. Kako ćemo emanet vjere živjeti, prenijeti ako nije odnos moj sa mojom suprugom jak. Od tog odnosa zavisi kakva će veza i sa Allahom Đalašanuhu biti onoliko koliko je jak ta, jaka ta veza između mene i moje supruge u kući, toliko će veza naša sa gospodarom biti jaka. Isto tako poslanik Ali Selam je kazao da ona supruga koja u svome životu potpuni četiri svojstva, čuva svoju čast, klanja namaz, posti mjesec Ramazan. I dobra je domačica svom životnom saputniku, kaže poslanik Ali Selam. Takva žena ima pravo birat vrata dženecka na koja će zakorašiti među nadobrani robove. Poslanik Ali Selam nas je podučio kazavši nije od nas onaj ko nije Ko ne poštuje starije nije milosti prema mlađim. Kakav je bio odnos poslaniku prema dječice? Znao je kada bi Hazreti Husein ili Hasan mu se popili na leđa dok je bio na seđdi, znao je pustiti ih da se izigraju na njegovim leđima, ne bi se podigao sa seđdi da ne bi im da ih ne bi ucvilio i da ih ne bi skratio njihov Znao je poslanik kroz medijinske ulice prolaziti pa tješiti nekog dječaka kojem je uginula ptičica koja je bila njegov ljubimac pa je poslanik se sageo u pijesak i u prašinu igrao se s tim dječakom. Kakav je danas naš odnos da prema našoj djece? Uglavnom su naša djeca žive u jednoj sobi, mi živimo u drugoj sobi. Oni tipkaju na telefonima, mi tipkamo na telefonima i mi smo roditelji uglavnom bankomati kojima oni često dođu, ubace karticu, dobiju ono što im treba. A onda, nakon tamo 25. godine, nakon možda 18. godine, mi se pitamo šta se dešava. Šta se dešava? Podučio na poslanik Ali i Salam, kao najljepši uzor, podučio nas je u svakom segmentu života kako da živimo. Naučio nas je kako da ispoljimo tu ljubav prema svojoj djeci. Ali je jako važno da ta djeca i da budemo toga svjesni, da su oni nama dar od gospodara i da ga mi moramo vratiti gospodaru. I za taj dar ćemo odgovarati. Kad god ta ljubav, ljubav nadiđi ovu ljubav prema gospodaru, onda smo u problemu. Onda smo u problemu. A kad ta ljubav prema, djete tu krene da nadiđe ljubav prema gospodanu, onda sebi kaže, ja rabi, ja sam svjestan da je ovo tebi. Da je ovo blagodat koju si ti meni dao. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas je podučio kako da se ponašamo prema komšiluku ku svome. Pa je kazao, najbolji komšija kod Allaha je onaj koji je najbolji prema svome komši. Pitanje je, danas hoćemo da mijenjamo hali stanju, u kakvom stanju su naše komšijske veze. Poslanik kaže, toliko mi je Džibril govorio komšiji, da sam pomislio da će komšija nasleđivati i metak drugog u kakvom halu i stanju su naše komšijske veze. A mijenjali bi možda svijet, državu, okolini. Ne možemo promijeniti ništa dok ne promijenimo sebe, dok ne promijenimo svoju avliju i dok ne promijenimo ono što je u našoj mogućnosti. Poslanik Ali Salam nas je podučio. Naišla je dženaza jedne prilike, pa je on ustao. Pa su kazali, Boži poslanić, ovo je dženaza jevreja. Poslanik Ali Salam je na takav način skazao poštovanje prema tom čovjeku. Podučio nas je da vodimo računa o svome komši, pa ma koje je vjeri bi. Pa evo ovaj je ne muslima. Zar nije poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, bi huzur bio njegov komšiluk koji su pripadali drugoj vjeri. Ali u momentima kada su bili u teškom halu i stanju, poslanik alaihi sallam je bio s njima. Zar nije poslanik alaihi sallam u Mekke, onoj starici, nos, donosio drva? Jedne prilike je naišao, a ona skuplja drva. Poslanik alaihi sallam je uzeo taj, naramak drva i ponio toj starci. Donio do kuće, a onda je ona njemu kazala, čuvaj se sine, ima u neki Muhammed. Došao je, poziva ljude drugoj vjeri. A onda je poslanik njoj kazao, a šta bi ti kazala da, da se kaže da sam ja taj Muhammed? Ta starca je primila islam. Nikad mi ne znamo svojim postupkom hoć, šta ćemo, odnosno hoćemo li promiješati dobro u insanu ili ćemo ono loše iz njega izbaciti to je sad do nas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i u Tajfu kad ga kamenuju, kad dolazi u tešku poziciju, on kaže: "Ja rabi, u puti iskićma Kičma Njihoviće biti pravovjerni." Kroz, kroz čitav životni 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 tok, kroz čitav životni hod ovim dunjalukom, poslanik sallallahu alejhi ve sellem tebi i meni je najbolji uzor. Onoliko koliko ga mi prihvatimo, toliko ćemo biti spremni mijenjati svoj hal i svoje stanje onoliko koliko budemo njegove poruke živjeli. A opet se vraćam na to. Zašto evo govorimo o tom međusobnom poštovanju, o tom međusobnom ljubavu? Zato što je to zapravo bila poruka poslanikova na samrti. Poruka je to u poslanikova bila na samrti. Koliko je važno da vodimo brigu. Ono, on, jer jedan drugom smo, što bi kazal, najljepši poklon. Poslanik Ali Selam kaže, zašto toliko ljubavi vidi prema drugim? Pa zato što smo jedan drugom ogledali. Ja vidim sebe u drugom, drugi vidi sebe u meni. A zar se može... Najljepši primjer, najljepši hadis poslanika je kad je vjernik je vjernik ogledao. Najljepši ćeš se ogledati kod svog brata muslimana. I u suštini, ako te istinski voli da Allah, on će te posavjetovati na ono što je najbolje za tebe. Rasul Efendi, do nas dolazi hadis u kojem su jasno naznačene naše obaveze prema drugom muslimanu. Poslanik Ali salam je na oprosnom hađu naglasio da je čast prije svega da je i metak, da je život drugog nama svet. Haram. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas je podučio da čuvamo čast drugog, drugog i drugačijeg. Danas, nažalost, kao sredbenici poslanikov mi svjedočimo da je čast drugog vjernika muslimana čini mi se postala najeftinija roba u našem društvu među nama muslimanima. Svakodnevno svjedočimo kako se narušava čast drugog. Kako nema uopće te crvene linije do koje ćemo ići kazati staču ovdje jer ovo već prelazi u narušavanje dostojanstva drugog. Kada je bila korona, tad, tad smo se ibratili kako ne možemo kjabi. Pa su ljudi kazali ne možemo do kjabi. I onda sam ja kazao jedne prilike na, na, na hutbi, ako se postavi pitanje, Ovako, šta ako smo mi kjavu srušili u srcima našim? Zar poslanik nije kazao kada je naišao pored kjave, o kjavu, sveta si, lijepa si, veličanstvena si. Lijep je tvoj miris. Ali tako mi onoga u čuju ruci je moja duša. Dost Časti, dostojanstvo vjernika je svetije i veličanstvenije od tebe. Zar mi narušimo gotovo svakodnevno kjavu, narušavajući čast drugog? Zar poslanik nije kazao onaj ko sačuva čast brata svoga, Allah će njegovo lice sačuvati od dva, tri džahennemske. Ponižavamo ljude na sjelima, ogovarajući. Na društvenim mrežama ispišemo statuse ulazeći do te mjere u intimu insana, u ono što je, što je nama haram, što je sveto, kao, kao muslimanima nam. A poslanik kaže onaj u čijem prisustu se ponizi vjernik, a on bude u mogućnosti da ga odbrani, a to ne učini, Allah će takvo ponijesti na sudnjeme danu. Gotovo svakodnevno istražujemo mahane drugih ljudi. Pa istraživajući mahane drugih ljudi samo svoje otkriva. Allah će otkriti onaj ko sačuva mahanu drugog, Allah će sačuvati njegov. Onaj ko otkrije mahanu drugog, Allah će otkriti njegovu mahanu još na ovom svijetu, na sudnjem danu sigurno. Fendi, mi smo se kroz razgovor doticali ljubavi u ime Allaha. Da to sada pojasnimo, pogotovo razliku između ljubavi u ime Allaha i svih drugih ovozemajskih ljubavi. Pa mi živimo u vrijeme materializma. Sve se svelo na interesne sfere. Uglavnom, mi kad volimo nekoga, volimo ga zbog nekog interesa. Zato što ćemo stvarati, da li posao, da li neki, da li doći do nekog svog cilja, ovodunjaličkog, na tako kažem. Šta je ljubav u ime Allaha Đalašanu? Kaže se u predajama da je jedne prilike jedan čovjek pošao na put i u susret mu je došao čovjek i pitao ga kud si krenuo. A on mu veli krenuo sam u to i to mjesto da obiđem tog tog čovjeka. Kaže on njemu, a dobro imaš li ti ikakve koristi? Ikakve koristi? od tog insana kojem si krenuo, što bi u nas rekli, možeš li ostvariti štelu, možeš dođi do posla, možeš zaposliti ovoga, možeš li onoga i tako dalje i tako dalje. Kaže on, nemam nikakvu dunjalučku koristu. Ja idem da ga obiđem radi Allaha i radi njegovog zadovoljstva. Ponovo se vraćamo na početak, ono što smo kazali, taj odnos prema gospodaru. Onaj ko voli Allaha Đalašanuhu, onaj ko voli Allaha Đalašanuhu, on će biti i tekako svjestan ovoga i živjeti ovo u svom životu. Kaže, nisam, nemam nikakvog dunjalučkog interesa, pošao sam da ga uviđem radi Allaha, zato što ga volim radi Allaha. Onda je se ovaj čovjek otkrio i kazao mu ovako, ja sam glasnik, melek, poslan od gospodara tebi, da ti kažem da onako kako si ti zavolio tog groba, Allah je tebe zavolio. Zapravo, kad je ta ljubav radi Allaha, bez dunjalučkog interesa, rezultat te ljubavi je ljubav gospodara prema tebi. A ona je koga Allah voli pa on će ostvariti sve kroz ovo dunjalučki život. A kad Allah zavoli roba, kaže poslanik Ali onda pozove Džibrila pa kaže, zavoli, zavolio sam tog i tog Džibril, voli ga i ti. Pa onda Džibril siđe među stanovnike nebesa i kaže, o stanovnici nebesa, Allah je zavolio tog i tog, pa sam ga ja zavolio, pa volite ga i vi. A onda stanovnici nebesa zavoli tog insana, pa obavijeste stanovnike zemlje da, su, da je Allah zavolio, da je Džibril, zavolio, da su stanovnici nebesa zavolili tog i tog groba i onda glasnik prođe i kaže volite ga i vi o stanovnici zemlje. Vidite rezultat kada je ljubav rada lađa lžanu koji dođe rezultat. Iskrena, bez, bez interesa. Ako je iskrena radi Allaha, Allah Đelešanu Allah će dati da se dunjalu poreda. To jeste, ako ti je na prvom mjestu gospodar, taj odnos prema njemu, sve ovo ostalo će se poredati. Sve ovo ostalo će se poredati. Vi znate onaj čuveni primjer kada je jedan od ashaba se razbolio po imenu Selban. Pa je, dugo ga nije bilo, pa jedan dan došao poslanik ga pita šta se dešava s tebe. Kaže on, u Allaho poslaniće razmišljam kad s tobom sjedim, kad sjedim u krugu tvom, meni na umpadne evo ovdje, sjedim s tobom, a pitanje je da li ću biti na onom svijetu s tobom. Pa sam se kaže zbog toga razbolio, težak hal zapao. Onda je Allah Đelešanu intervenšio kad ta ljubav rada Allaha provri u nama. Onda Allah Đalešanuhu intervenše i kaže, a oni koji su Allahu i poslaniku pokor, koji vole Allaha i poslanika, ali voliti Allaha i poslanika nije to samo riječima. Treba to i dijelom posvjedočiti. Ja uvijek govorim, kad momak ili djevojka zavole jedno drugo, sve će na dunjalku rad da to dokažu jedno drugo. E, isto tako, volimo Allaha i poslanika, to valja dijelom svojim posvjedočiti kaže Allah, kad oni koji su Allahu i poslaniku pokorni, bit će u društvu šehida, vjerovjesnika, čestitih robova, poslanika, salallahu, i onda Allah Đalšanu kaže na kraju, a divno li su oni društvo. Mnogo je tamo predaja i hadisa u kojima se govori briga, ashaba, hoće li biti. Onda je poslanik Al-Islam onom jednom ashabu kazao šta, si, kad je ga pitao kad će sudnji dan, kaže on jom šta se primije za sudnji dan. Kaže on, u Allahu nisam puno ni namaza, ni, ni posta, ni, ni nisam puno nečega pripremio za suđi dan, ali volim Allaha i poslanika. Onda je njemu poslanik Ali kazao, ona Onog, je, onoga koga voliš, s njim ćeš biti na onom svijetu. onda je on kazao, ja posebno volim Ebu Bekra i Omera. Interesantno je kako je, žal, žalili su jedne prilike, Hazreta Alija požalio se na Hazreta Omera poslaninku kazavši mu Allahu poslaniće, ja kad god ne iđem pored Omera, Omer šuti i čeka da mu ja prvi nazovim selam. Kaže, poslanik ali i Salam, Omer, zbog čega ti to činiš? Kaže, Hazret Omer, u Allahu poslaniće, ja sam čuo da onaj ko prvi nazove selam, Allah će njemu sagraditi dvorac u džennet. Ja želim da taj prednost tog dvorca ima moj brat Azret Ali. Samo takvi ljudi sa takvom empatijom, sa takvom emocijom prema drugim, mogli su osvojiti Perziju, mogli su osvojiti Vizantiju. Mogli su prenijeti emanet vjeri drugima. Bez sili, na lijep način, lijepom riječu. I evo, bližimo se kraju našeg razgovora kada bi se pridržavali svih ovih e, principa naputaka. Musliman bi zapravo trebalo biti primjer moralnog društvenog a, bića. E, gdje smo mi danas i šta zapravo raditi da ovo stanje popravimo? Mi ste spominjali to popravljanje stanja težu, Evo negdje za kraj da to akcentiramo. E, gotovo, svakodnevno, gotovo svakodnevno se pitamo kad će se promijeniti stanje. Vidimo slike iz gaze, kao poruku nama. Sinoš sam, sam gledao jedan snimak u kojem pitaju jednog od, od ljudi u, u Gazi, eto, nemate hrane, ko vas hrani, ko vas nadbijeva, nemate, nemate pića. Kaže on, imamo Allah. Imamo Allah. Onaj ko je svjestan da ima gospodara nebesa i zemlje i da voli Allaha, on će sav napor uložiti da učini tu promjenu u sebi. Da prvo sebe promjeni. Mi ne možemo puno pomoći našoj braći u Gazi, osim činiti dovu gospodarne nebesa i zemlje. Ali ono što zasigurno mi možemo pomoći njima, a to je da mijenjamo sebe individualno. Da svaki pripadnik umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam na večer kad krene da legne uzme papir i stavi na papir šta je taj dan uradio dobra, šta je od lošeg. I da kaže ovo sam danas od lošeg uradio, nastoja ću to da izbjegava. Mijenjat sebe. Jer kad se desi promjena u nama, sigurno je da se promjena izvan nas desiti kad uradimo mi ono što je u našoj mogućnosti, sigurno će Allah uraditi ono što on može, a on sve može. Zapravo, svako od nas na svoj način može promijeniti hali stanje u svojoj u svoj mahali tako što će pokucati svom komši, ako možda i ne priča s njim, pa pokucati večeras i kazati mu ja sam došao da halalim, da ti halalim. Inače imamo i kao narod smo takvi, sve čekamo da čovjek preseli, pa kad preseli, uglavnom tad mu svi halali. Uglavnom. Ne znam, nisam nikad doživio da neko kaže na dženazi neću halaliti. Ali je veličina da se pogledamo u oči, da budemo ogledalo jedan drugome i da oprostimo jedan drugome ako ima neke, neke jer u konačnosti kako očekiva da Bog nama bude milost ako nismo spremni biti milostivi jedni prema drugima. I ponavljam, onoliko koliko budemo spremni sebe promijeniti, tada će se promijeniti naš hal i stanje izvan nas. Resul Efendija, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za radio i televiziju. Hvala vama, Amina. I ako mi dozvoliš na kraju, bi samo zaključio evo ovo sve u jednoj neko, nekoj predaji kada su pitali Hasana el Basrija da im protumači kuranski ajet u kojem Džehenemlije govore, govore, mi danas ne imamo ni zagovornika ni prisnog prijatelja. Pa su kazali, džematlije Hasane, mi znamo šta ovo znači i što oni nemaju zagovornika. Ali ne znamo šta je ovo prisnog prijatelja. Kaže Hasan al Basri, doći na sudnjem danu čovjek i bit će uveden u džennet. Pa će pitati gospodaru gdje je taj, taj moj prijatelj. A onda će mu se kazati da je on u džennemu. Pa će taj insan kazati gospodaru moj, ti si onaj koji je obećao da ćemo mi u džennetu imati sve što poželimo pa će Allah Đelšanu kazati, jest. A onda će on kazati, gospodaru moj, ja želim da moj prijatelj bude sa mnom. Onaj koga sam volio radi tebe i radi tvoga zadovoljstva, da bude sa mnom u džennetu. Onda će Allah Đelšanu narediti da ga izvedu iz džennema u džennet i onda će džennem lije kazati, mi danas ne imamo ni zagovornika, ni prisnog prijatelja. Onoliko koliko budemo se voljeli radi Allaha, toliko ćemo uspjeha postići ovdje na budućem svijetu. Neka to onda bude naša poruka za kraj. Hvala vam još jednom. Poštovani gledaoci Bir televizije i slušaoci Radija Bir, hvala vam na pažnji i esalamu alaikum.